Preduzeće Javna skladišta Subotica već 6 decenija predstavlja lidera u pružanju špediterskih, skladišnih i drugih logističkih usluga na području Subotice i šire okoline. Iskustvo, profesionalizam, razvijena infrastruktura i položaj u neposrednoj blizini Evropske unije učinili su javna skladišta pouzdanim partnerom za 1400 korisnika. Kvalitet i pouzdanost usluga je nešto nas krasi sve ove godine. Raspolažemo sa 25.000 kvadratnih metara skladišnih prostora i preko 27.000 kvadratnih metara prostora koji se odnose na skladište, to jest odnose na parkiranje i na smeštanje i parkiranje teretnih vozila, kamiona, tako da otprilike oko 200 kamiona u jednom danu istovremeno mogu biti na lokaciji. U magacine javnih skladišta raznovrsna roba stiže iz zemlje i iz inostranstva. Roba nam dolazi kamionski i vagonski, znači imamo i železnički kolosek. U proseku nekih preko 10.000 tona robe uradimo mesečno. To je roba od hrane, od HASAP magacina koji sistem smo uveli, preko veštačkog đubriva, mašina. Znači, roba je jako raznovrsna, ima svega, bukvalno od igle do lokomotive. Posebnu prednost preduzeću javna skladišta Subotica donosi blizina granice sa Evropskom unijom, zbog čega ovde postoji i carinski terminal za teretni saobraćaj, fitosanitarna inspekcija i druge službe u čijoj nadležnosti je sprovođenje svih propisa vezanih za poslovanje uvoza i izvoza robe. Na lokaciji se nalazi i carinski terminal u sklopu kojeg funkcioniše i posluje carinska ispostava javna skladišta Subotica. To je jedna od najefikasnijih carinskih ispostava u Srbiji. Ono je ovdje iz nekih skoro 50 godina. Od 2008. godine javna skladišta Subotica deo su NELD grupe, jednog od najvećih i najuspešnijih domaćih poslovnih sistema koji posluju na 11 tržišta u jugoistočnoj Evropi i Africi i zapošljava gotovo 4.000 radnika. Njihov poslovni uspeh donosi dobrobiti lokalnoj zajednici, što potvrđuje i donacija prehrambenih namirnica i sredstava za higijenu vredna 1.150.000 dinara, koju su krajem prošle godine javna skladišta Subotica uručila Domu za decu i omladinu ometenu u razvoju Kolevka.